se zahvalim predstavnicima HEALP organizacije na izvanrednoj saradnji koju smo imali tokom 2023. godine. Također veliko im hvala što su prepoznali grad Pirot i ponudili nam saradnju u 2024. godini. Zahvaljujem se ovom prilikom i gradonačelniku Vladanu Vasiću koji je imao itekako razumevanja da finansijski podrži ovaj projekat i to sve u krajnju korist naših sugrađana koji će biti podržani kroz ovaj projekat. Mi koji smo na toj prvoj liniji saradnje sa krajnjim korisnicima znamo koliko im podrška ovakva znači i ne samo pored ove podrške grad Pirot ima i čitav niz mera kojima podstiče i razvija kako preduzetništvo tako i uopšte poslovni ambijent na teritoriji grada. Zahvaljujući svim tim merama mi smo uspjeli da u poslednjih 10 godina uvećamo broj aktivnih privrednih društava za 32%, što je jedan izvanredan podatak. Pre 10 godina nismo imali ni jednu meru, sada ih imamo skoro 10 koja direktno pomažu i podstiču privređivanje i poslovanje. Tako da to je jedna dobra osnova na kojoj trebamo da radimo, da uvećavamo sredstva i da pronalazimo različite i nove načine koji će biti upravo usmereni na pospešivanje poslovanja i privređivanja privrednih subjekta na teritoriji našeg grada.